Apoteka Tilija, popust 13%. Novo u Požegi. Dani posuđa u trgovini Merak. Posuđe Metalac, Emo, Koning i ostalih poznatih proizvođača. Specijalna ponuda lakog posuđa i kalupa za pečenje poljske firme SMB. Trgovina Merak. Akcijska ponuda stanova u Požegi, površine od 47 do 67 kvadrata. Ulazna blind vrata, aluminijumska stolarija, italijanska sanitarija, španska keramika, hrastov parket, parno grejanje. Građeni od najkvalitetnijeg uvoznog materijala po evropskim standardima dostupni za srpski džep. Nadogradite život kvadraturom koja obezbeđuje i više od krova nad glavom. Stanovi preko puta sportske hale u Požegi. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa. Već više godina osnovna škola Emilije Ostojić ima odličnu saradnju sa jednom od osnovnih škola koje se nalazi na grčkom ostrvu Tasos u malom gradiću Limenas. Ekipa učenika, predvođena svojim nastavnicima fizičkog vaspitanja, kao i direktorkom škole, predstavljaće naš grad, ali i našu državu na ovoj jedinstvenoj školskoj olimpijadi. Ovoga puta mlade takmičare su pored roditelja ispratili i predsjednik opštine dr. Milan Božić, kao i predsjednica skupštine gospođa Zorica Mitrović. Pa evo već treću godinu uzastopno, znači to već postaje tradicija, osnovna škola Emilija Ostojić ide na takmičenje na ostrvo Tasos, mesto Limnos, u Petoboju. Lokalna samouprava je učestvovala skromnim svojim sredstvima, platila put, tako da deci želimo srećan put i puno zdravlja da se lepo provede. Antički Petoboj je bilo sportsko takmičenje koje se sastoje od pet disciplina, pa otuda i ime Petoboj ili pentatlon. Petoboj je prvi put uveden na 18. olimpijskim igrama 708. godine pre nove ere. Ovo je bio osnov da se u gradu Limenas od 2015. organizuje Međunarodna školska olimpijada. To su sportske igre gde se deca takmiče iz više zemalja. Eto, mi smo imali tu priliku i tu čast da se pokrene ova saradnja sa opštinom Limnas i da učestvujemo u tim sportskim igrama, tako da možemo da se zahvalimo lokalnoj samoupravi što nam je izašla u susret i platila, finansirala troškove prevoza na to ostrvo, jer inače to su velika sredstva i škola ne bi ni mogla da se uključi u takve sportske manifestacije. Naravno da nemamo podršku od lokalne samouprave. Koliko dece je upućeno na ove igre i koliko dana ostajete? Pa ostajemo 5 dana, to jest imamo 4 pansiona koje finansira, znači, ta opština Limnos. Ostale troškove snosi naša opština i imamo dve ekipe, jednu mušku i jednu žensku, i takmiče se iz više disciplina, o čemu nešto više znaju nastavnici fizičke kulture. Radi se o drevnom grčkom petoboju, znači to su obnovljene igre 2015. prvi put, samo te godine nismo bili takmičari, od 2016. pa na ovamo dobijamo poziv i svake godine imamo zapažene rezultate. To su discipline atletske, trčanje na 80 metara, imamo skok u dalj, imamo bacanje koplja, bacanje diska i imamo još jednu disciplinu, to je rvanje u pesku. Tako da u tih 5 disciplina se takmiče 5 devojčica i 5 dečaka iz naše škole i oni su jedini predstavnici Srbije, da kažem, naše grada, naše škole, tako da eto. Pored naše dece, iz kojih još zemalja učestvuje na tom takmičenju? Ove godine sam siguran da će doći Italijani i doći će, mislim, dosta ekipa iz Grčke, to su škole onako iz svih regija, celog prostora Grčke, a ranijih godina su bili predstavnici ekipa iz Gruzije, iz Rusije, Španije, tako da eto, Italija, Srbija su u standardnoj postavi svaki godin. To je praktično međunarodno školsko takmičenje. Tako je, međunarodno školsko takmičenje, da. I dobijaju se kakva priznanja, medalje, pehari? Da, za prva tri mesta, naravno. Mi konkurišemo svake godine, smo imali medalje u pojedinačnoj konkurenciji, zlatne, srebrne i bronzane, a prve godine kada smo išli, tada smo imali i treće mesto ekipno,
ove godine, nadam se, spremni smo, tako da očekujemo rezultate kako u ekipnoj, tako i u pojedinačnoj konkurenciji. Limenas Tasos ili samo Limenas je privredni, administrativni i turistički centar ostrva Tasos. Grad je imao 3234 stanovnika po popisu iz 2011. godine. Luka je povezana trajektima sa Kavalom i Keramotijem. Iz grada saobraća autobus do mesta unutar ostrva. Grad je poznat po kamenolomu i muzeju sa mermernim statuama iz istorije. Humanitarna organizacija Francuska narodna pomoć postoji u Srbiji duže od dve decenije. U Požegi se saradnja ranijih godina sastojala u pomaganju ne samo izbjeglima i raseljenima, već i žiteljima lokalne zajednice. Ovoga puta u saradnji sa lokalnom organizacijom Crvenog krsta organizovat će se već u toku jula mjeseca kamp za decu u odmaralištu Crvenog krsta u Baošiću. Kamp koji je bio prošle godine u Francuskoj, gdje smo išli sa decom, ove godine se organizuje u Baošiću u našem odmaralištu Crvenog krsta Srbije od 16. jula do 25. jula. Deca kreću u nedjelju ovdje ispred Crvenog krsta. Kampu će osim Požege prisustvovati i deca iz Opatije, društvo Naša djeca i udruženje iz Tuzle, Bolje sutra. Znači, te tri organizacije učestvuju, a donator je Francuska narodna pomoć. Oni su finansijeri toga. Dogovorili smo se ovdje kad su u martu dolazili i kad je naš predsjednik išao u novembru na taj kongres njihov u Bordeaux, da to ove godine organizujemo preko Crvenog krsta Srbije. Tako da smo se baš potrudili da to, ja sam bila prošle godine u Francuskoj, vidjela sam kako se deca uče i solidarnost i svega, i onda smo htjeli da pokažemo da i mi imamo volontere koji mogu fantastično to da odrade, taj program. Znači, odmaralište u Crvenom krstu Srbije posjeduje odlične kapacitete za smještaj dece, tako da smo mi odabrali ovdje, iz Požege ide 12 dece, iz Opatije 14, iz Tuzle 14. Ukupan broj je 40 dece, oni će biti u pratnji po dva vaspitača, znači 6 vaspitača i pratilac će, i prevodilac će biti. Održavanje ovogodišnje kampa u Baušiću ima izuzetan značaj i zbog saradnje između nekadašnjih republika, pa je Požeški Crveni krst svoju saradnju sa Francuskom narodnom pomoći podigao na još veći nivo. U periodu od 19. do 22. jula, kad bude grupa i novinara dole i naš generalni sekretar Vesna Milenović i ministar za rad i socijalna pitanja, boravit će u Baošiću, ali u to vrijeme će doći i delegacija iz Francuske da proprati taj projekat, da vidi kako se to sve pripremilo, pošto sve ide preko nas, ali uz punu saradnju i organizaciju Crvenog krsta Srbije. Odabrali smo najbolje volontere, da to bude, pošto je to međunarodni kamp i prvi put se organizuje u Baošiću dole, da to budu najbolji volonteri. Volonteri su iz Crvenog krsta Rume. Znači, neće to biti klasično ono da deca idu na plažu, nego imaju obaveze, ima obavezni deo programa gdje prisustuju radionicama, ono što da vide šta to Crveni krst radi. To su programi promocije humanih vrednosti, borba protiv trgovine ljudima, onda prva pomoć, difuzija, a ono će biti drugo po odabiru, znači novinarska sekcija, umetničke neke radionice, likovne, muzičke, ono što budu oni prema svojim talentima birali.
Francuski humanitarci su svoju humanitarnu misiju u Požegi započeli pre više od 20 godina, pomažući nevoljnicima sa prostora zahvaćenih ratom u Jugoslaviji. Mnogobrojne akcije proširile su granice misije, humanitarci su zavoleli Srbiju i našu lokalnu zajednicu u kojoj su naišli na toplo gostoprimstvo. Na području koje pokriva saobraćajna policijska ispostava Požega u junu mesecu dogodilo se ukupno 12 saobraćajnih nezgoda u kojima nije bilo poginulih lica. U ovim nezgodama povređeno je 10 osoba, od kojih su 4 zadobile teže i 6 osoba lakše telesne povrede, istakao je Stanimir Stoković, zamjenik komandira saobraćajne policijske ispostave Požega. Prema njegovim rečima, u junu mjesecu otkrivena su 333 prekršaja iz Zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, od čega 67 prekršaja za koje je predviđeno podnošenje prekršajnog postupka i 266 prekršaja za koje je predviđeno podnošenje prekršajnog naloga. Zamjenik komandira Stoković je ovom prilikom apelovao na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, obzirom na prognozirane gužve u saobraćaju usled početka turističke sezone, da brzinu kretanja vozila prilagode stanju puta i uslovima u kojima se odvija saobraćaj, kao i na držanje bezbednog odstojanja i rastojanja u odnosu na druga vozila. Vozačima se savjetuje da odmorni kreću na put, da provere tehničku ispravnost vozila preputovanja, kao i da poštuju propise koji se odnose na bezbednost saobraćaja. Zamjenik komandira saobraćajne policijske ispostave Požega Stanimir Stoković posebno skreće pažnju vozačima na deonicu državnog puta 1. B reda broj 23 koji pokriva saobraćajne policijske ispostave Požega, a pre svega na mjesta gdje se izvode radovi na rekonstrukciji kolovoza u mjestima Tučkovo, Gorjani i Uzići. Požega će za nekoliko dana biti mjesto gdje će se održati kvalifikaciono takmičenje za ovogodišnji sabor trubača u Guči. Reč je o predtakmičenju za pionirske i omladinske orkestre iz ovog dela Srbije, a uz opštinu Požega, koja je pre dve godine odlučila da bude domaćin ovog nadmetanja, organizacija je poverena Požeškoj turističkoj organizaciji. Opština Požega i turistička organizacija prepoznali su pored takmičarskog, da kažemo, i turistički aspekt ovih nadmetanja. Poznato je da je Zapadna Srbija, a samim tim i Požega, predstavlja jedan pravi mali rasadnik mladih trubačkih talenata, pa zato i ne čudi zašto smo se mi odlučili da ovdje baš u Požegi bude jedno od pretakmičenja za veliki sabor trubača u Guči. Konkretno, mi smo od prošle godine domaćini i organizatori pionirskih i omladinskih orkestara. Mi imamo već nekoliko prijavljenih orkestara, tako da nadamo se da će pored takmičarskog biti i da je ovo dobra prilika za jedan lep provod. Pozivamo sve naše sugrađane i goste iz okolnih gradova da nam se pridruže i uživaju u zvucima trube. Inače, pred takmičenjem mladih orkestara u Požegi za učešće na ovogodišnjem 58. saboru trubača u Guči bit će održano na centralnom Požeškom trgu na veliki pravoslavni praznik Petrovdan u četvrtak 12. jula sa početkom u 20 sati. Nakon pet takmičarskih dana uz učešće oko 2300 sportista iz 29 gradova Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore, završene su 55. mosi. O rezultatima kao i posebnom uspjehu koje ekipa našeg grada osvojila razgovarali smo sa sekretarom Sportskog saveza opštine Požega Markom Maćićem. Naša opština je dobila jedno izuzetno priznanje, to je pehar koji dobija ekipa koja je imala najbolje ponašanje i fair play igru na tokom cijelog trajanja mosi igara, tako da sam izuzetno zadovoljan, iako je u naša ekipa brojala preko 130 takmičara, sve je prošlo za našu ekipu bez jednog incidenta kako na sportskom terenu, tako i van sportskog terena. Pored tog izuzetnog priznanja, naša opština, to jest takmičari naše opštine su osvojili i značajan broj medalja. Ukupan plasman naše opštine u odnosu na ostalih 29 opština koje su učestvovale na MOS igrama je peto mesto, generalni plasman, s tim što smo osvojili dve zlatne medalje, dva zlatna pehara. To je standardno već peti put za redom u sportskom ribolovu za muškarce, znači u muškoj kategoriji, i u šaku za muškarce, također prvo mesto. Tu smo bili čak bolje plasirani ispred domaćina Priboja.
koji je ostao na trećem mjestu. Što se tiče ostalih medalja, moram pomenuti šah za, u kategoriji žena. Osvojili smo treće mjesto, znači bronzanu medalju. Što se tiče stolnog tenisa za žene, drugo mjesto, znači srebrnu medalju. Što se tiče tenisa, velikog tenisa, Požega je osvojila treće mjesto. Fudbal za žene, Požega je osvojila drugo mjesto i košarka za žene u kategoriji, znači žena, Požega je osvojila drugo mjesto, posle Prijepolja koje nas je pobedilo više, da kažem, na osnovu nekih stečnih okolnosti. Nagradi za fair play svakako su doprineli i treneri naše rukometne ekipe Darko Tavrić i Branko Filipović, na čiju intervenciju su sudije ispravile načinjenu grešku koja je bila na štetu sopstvene ekipe. Naš trener rukometne muške ekipe, kada je bilo možda nekih, u posljednju minutu utakmice, rezultat je bio izjednačen. I na posljednje situacije koju je naš igrač napravio, kada je naš igrač napravio faul nad protivničkim igračom, sudija je dosudio običan faul, međutim naš trener je se umešao u sudijsku odluku i podsjetio sudiju da to mora da bude penal za protivničku ekipu, iako je taj penal ugrožavao rezultat, to jest značio je, ukoliko se penal realizuje, značilo je poraz za našu ekipu. To se i desilo, naša ekipa je izgubila jednim golom razlike posle tog penala i to nas je koštalo nekog boljeg plasmana. To je normalno ostalo kod organizatora zapaženo i to je bio jedan od ključnih trenutaka koji je prelomio, da kažem, pored našeg celokupnog sportskog pronašanja, jednobraznog oblačenja i, da kažem, grupnog kretanja po celom gradu, to je jedan od trenutaka koji je prelomio da naša ekipa dobije titulu, to je pehar za fair play. Ranije godine od strane pojedinih naših učesnika bilo je dosta prigovora organizatorima. Ovoga puta naši predstavnici su bili puni hvale na smeštaj i ishranu, ali ponosni na postignute rezultate. Osvojili smo srebrnu medalju po treći put na MOSI igrama. Prvi put smo osvojili u Rogatici, prošle godine u Pljevljima i ove godine u Priboj. Pa mogu da kažem da smo zadovoljni osvojenim drugim mestom, jer mi u stvari odlaskom na MOSI igre i očekujemo da budemo drugi. Jer od svih učesnika na MOSI igrama, Pljevlja koja je prvoplasirani tim, koji dovode kompletan tim koji se sprema za Ligu šampiona, pošto su oni aktualni prvaci Crne Gore, mi se njima ne možemo da se nosimo. To je profesionalni jedan pogon. Mi smo još na amaterskom nivou, za nas igraju devojčice koje su rođene u Požegi i okruženju ovde. Objektivno, mi sa tim igračkim kadrom ne možemo njima da pariramo. Međutim, naš zacrtani cilj je bio i drugo mesto. Mi smo to ostvarili, zadovoljan sam plasmanom i uspehom na MOSI igre. Kako ste zadovoljni sa smeštajom, sa hranom koja je ponuđena i sa samom atmosferom na MOSI igre? Pa mogu vam reći da sam zadovoljan hranom i smeštajem, jer ne znam šta čovjek može da očekuje nešto preterano od MOSI igrala vezano za hranu i smeštaj. Prosto kada ti dođe u jedan Priboj koji nije tolika turistička destinacija, oko 3000 sportista, prosto je nemoguće obezbediti svima adekvatne uslove smeštaja, prevoza u minut i svega. Ja nisam bili smešteni u Pribojskoj banji, zadovoljan sam tim i hranom i, znači, mogu vam reći da su ove MOSI igre uspjele iz aspekta ženskog fudbalskog kluba. Razvili smo tu još par igračica koje smo bili u pitanju da li da napuste ili da igraju. Milica Stojanović će biti pozvana u reprezentaciju Srbije do 19 godina, selektivni kamp od 17. do 23. jula u Staroj Pazovi. Znači, mogu vam reći i dobili smo poziv, ali o tome ćemo naknadno pričati. Jedinstven poziv da igramo protiv reprezentacije Crne Gore u Beranima do 17 godina. To još nije zvanično, dok ne dobijemo na mail i onda ću vas obavestiti o svemu. Na MOSI u Priboju nastupilo je 166 ekipa u muškoj i 93 ekipe u ženskoj konkurenciji, čime je postignut apsolutni rekord po broju učesnika. Odigrano 427 utakmica, a obrana su i dva rekorda igara, pa je svakako plasma na peto mesto veliki uspeh našeg grada.